Čukarički je fenomenalna mlada uigrana ekipa koja neguje brz napadački stil igre. Uz nekolicijenu iskusnih igrača predvođeni maestralnim trenerom Veselinovićem sa klupe, jedni su od favorita za visok plasman na kraju prvenstva. Odlično su otvorili sezonu. Trenutno su drugi na tabeli sa 13 bodova iz 4 pobjede i remija protiv Vojvodine. U prvih 5 utakmica postigli su 14 golova, a primili samo 3. Atmosfera u Metalcu izuzetno je pozitivna nakon trijumfa u prethodnom kolu. Nakon 5 odigranih kola Metalac je 12. na tabeli sa 7 osvojenih bodova. I u ovaj meč ulaze svesni kvaliteta gostiju, ali igrači Metalca poštuju svakog protivnika, ali se ne plaše nikoga. Pokušaće da se kroz svoju igru prikažu u što boljem svetlu i da bodove zadrže u Milanovcu. Meč 6. kola Superlige Srbije između Metalca i Čukaričkog igra se na stadionu Metalac u Gornjem Milanovcu u petak 28. avgusta sa početkom od 19 časova. Meč će se igrati bez prisustva publike zbog trenutne epidemiološke situacije.